Ovogodišnja Sumovijada je 19. po redu. Za učešće na takmičenju do ovog trenutka prijavilo se 86 ribolovaca iz zemlje i inostranstva, a u najavi je prijava još 10 do 15 takmičara. Među gostima, među učesnicima su takmičari iz Šapca, Loznice, Novog Sada, Beograda, Valjeva, Kosovske Mitrovice, iz Republike Srpske, Slovenije, Mađarske, Norveške, Austrije i Švedske. Ja vas molim jedan aplauz za naše drage goste. Među takmičarima su redovni učesnici, ali i oni koji su po prvi put ovde i koji će, nadamo se, postati redovni. U pogledu organizacije i ovog puta dali smo sve od sebe kako bi obezbedili da takmičenje protekne onako kako treba i da iz Malog Zvornika ponesete samo dobre utiske. Kao što znate, kao što smo objavljivali i najavljivali, od ove godine ukinuta je kotizacija na svim manifestacijama koje se održavaju u našoj opštini. Odluku o tome donelo je opštinsko veće Mali Zvornik sa idejom da na taj način omasovi ove manifestacije i što bolje promoviše naše turističke potencijale. Kada je ovo takmičenje u pitanju, reći ću i to da o regularnosti takmičenja brine 12 sudija kluba sportskih ribolovaca Drinsko jezero iz Malog Zvornika. Organizator i pokrovitelj takmičenja je opština Mali Zvornik, koja je i ove godine obezbedila vredne nagrade za najuspešnije. To je vredna ribolovačka oprema, štapovi za pecanje, mašinice i druge slične stvari. O tome ćemo svakako sutra malo više prilikom dodele nagrada i proglašenja pobednika. Ovom prilikom još da kažem da se takmičenje održava u okviru manifestacije Dani sportsko-rekreativnog i kulturnog turizma Drina je smisao života, koja traje 5 dana ovoga puta, dan duže nego ranijih godina, od 27. do 31. jula. Manifestaciju su pomogli brojni preduzetnici i privatna preduzeća sa područja naše opštine, a glavni sponzori su Hidroelektrana Zvornik, DDOR Novi Sad i preduzeće Travar Novi Sad. U nastavku svečanog otvaranja Sumovijade 2016 obratit će vam se u ime opštine Mali Zvornik predsednik opštine gospodin Zoran Jeftić. Dragi takmičari, dragi gosti, dobar dan i dobro nam došli po 19. put. Lično sam veoma ponosan na činjenicu da će ovo takmičenje sledeće godine obeležiti 2 decenije postojanja. Opšte je poznato da sve što je dobro i kvalitetno traje dugo, pa je tako i sa ovom manifestacijom. Ovom prilikom želim da se zahvalim što nam svojim učešćem pomažete u promociji naših turističkih potencijala, novinarima takođe, kao i svim saradnicima. Kao što ste mogli vidjeti, u Mali Zvornik se sada stiže mnogo boljim putevima, na čemu smo veoma zahvalni Vladi Republike Srbije i Ministarstvu građevine, saobraćaja i infrastrukture. Vredno radimo i dajemo sve od sebe da se u Malom Zvorniku bolje i lepše živi. Hvala svima koji nam u tome pomažu. Želim vam lep provod u opštini Mali Zvornik tokom manifestacije i dobar ulov. Proglašavam 19. Sumovijadu otvoreno. Ribolovci bistro. Hvala predsjedniku opštine gospodinu Zoranu Jeftiću. Ovim je takmičenje na Sumovijadi 2016 zvanično otvoreno. Pre nego usledi zabacivanje, simbolično zabacivanje udice koje će obaviti gospodin Zlatan Kojić, predstavnik Fonda solidarnosti Vlade Republike Srbije pri Ministarstvu rada i socijalne politike. Molim vas za zajedničko fotografisanje.